Gradonačelnik Sarajeva Alija Behmen i šef misije Juseida u BiH, David Bart, upalili su jelku na trgu oslobođenja. Time je otvoren Holiday Market, sajamska manifestacija s brojnim zabavnim sadržajima koja želi doprinijeti kreiranju istinskog prazničnog ugođaja u Sarajevu. Biće otvoren do 15. januara. Dio ove manifestacije je sajamski sastavljen od drvenih kućica u kojima će se prodavati suveri, suveniri, odjevni predmeti, zanatski proizvodi, hrana i piće.